Danas za ručak pravim kebab u tepsi i zato mi je potrebno 600 grama faširanog mesa, jedna crvena paprika, peršin, bijeli luk i pasta od paradajza. Peršin sam isjeckala i dodat ću ga u blender, zatim ću dodati jednu crvenu papriku i jedno čehno bijelog luka. To ću sve da izblendam da bi bilo onako sitno i onda ću to da dodam u faširano meso i jednu kašiku paste od paradajza. U faširano meso sam dodala jednu kašiku paste od paradajza i u to dodajem sol i čili i onda dolazi peršin i paprika. Prije pečenja tepsiju sam premazala pastom od paradajza i na to dodajem smjesu od faširanog mesa, peršina, bijelog luka i crvene paprike. Smjesu ću lijepo da rasporedim po tepsi i onda ću na to da dodam paradajz, luk i zelenu ljutu papriku. Vi možete da stavite i sam krompir ili sam paradajz u zavisnosti šta volite, ali u originalnom receptu je to paradajz, luk i zelena ljuta paprika. I evo ovako to izgleda na kraju. Peći ću oko 45 do 50 minuta na 250 stepeni.